Bosna i Hercegovina postaje zemlja bez mladosti. Svake godine sve manje prvačića, a samim tim i škola. Samo u Republici Srpskoj ove godine zatvorit će se 15 škola. U Federaciji stanje u obrazovanju oslikava najbolje današnja najava mogućeg štrajka u Unsko-sanskom kantonu. Samo u Republici Srpskoj 5 područnih petorazrednih odjeljenja prestalo je s radom jer nemaju ni jednog učenika, dok je 9 škola privremeno zatvoreno jer su imali jednog ili dva učenika. Ništa bolja situacija nije ni u Federaciji. Broj upisanih prvačića svake godine sve je manji. Prema podacima dobijenim od osnovnih škola u školsku 2017-18. Godinu u aprilu i maju upisano je 9676 učenika. Ovo je prvi put da imamo manje od 10.000 prvačića. U nadležnom federalnom ministarstvu još uvijek nisu prikupili podatke sa kantonalnog nivoa za ovu godinu, ali je trend smanjenja broja učenika od ranije poznat. Znači, prošla školska godina 16. na 17. da je recimo negdje oko 4,90% učenika manje nego predprošle godine, znači 15. na 16. Naravno i to jeste jedan procenat koji bi možda trebao danas zabrinjava i da nešto poduzmemo. Odgajanje djeteta u Bosni i Hercegovini je dosta komplikovano, a škola i tekako skupa, kažu u Vijeću roditelja kantona Sarajevo. Obrazovanje nije baš tako besplatno jer mnogo toga vam treba. Trendovi su također takvi da roditelji prati različite stvari i onda nekako su potrebe stalno veće i sve više toga treba našoj djeci. Građani Sarajeva kažu kako je život u Bosni i Hercegovini sve skuplji, a sredstava sve manje. Ko ima dvoje djece, trebamo 1000 maraka za knjige, trebamo za odjeću, za obuću. Žene neće da se udavi za seljaka, neće za radnika, hoće svaka doktora, profesora, inženjera i neće djece. Kakva je situacija u našoj državi, nije ni čudo što mladi niti se odlučuju na brak, ne nesiguran posao, život, preživljavanje. Ima ljubav, on je pravi, bilo bi dječurlije. Mlada raja odlazi, mi stari ostajemo. Krivac za lošu ekonomsku situaciju u zemlji je politika. U situaciji bijede, gladi, prevara, poniženosti, normalno je, smatra profesor Esad Bajtal, da nemamo djece. I to je prvi evidentan poraz etnologika i etnostranaka. One sebe čitaju i propagiraju kao čuvare vitalnog nacionalnog interesa, životnog nacionalnog interesa, a nacija sve manje. Pored činjenice da se mladi ljudi teško odlučuju na brak, a još teže na dijete, stanovništvo Bosne i Hercegovine se iseljava. Naši prvačići trenutno pune školske klupe Njemačke, Švedske, Norveške i drugih zemalja u kojima njihovi roditelji imaju posao, a oni normalne životne uslove.